Komisija za zaštitu konkurencije posle analize uslova konkurencije na tržištu otkupa i izvoza malina u Srbiji nije utvrdila poremećaj na tržištu otkupa tog voća. Utvrđeno je da su prosečne prodajne cene na domaćem i inostranom tržištu u prvih 10 meseci 2017. godine niže nego u 2016. i to za 11% na domaćem tržištu i 14% u izvozu, dok je u istom periodu prosečna otkupna cena niža za 34%. Takođe, prošle godine je povećan raspon između prodajne, odnosno izvozne, i prosečne otkupne cene kod svih izvoznika. Prema oceni komisije, takvi i slični problemi sa kojim se susrelo srpsko malinarstvo u 2017. godini delimično su izazvani rekordno visokim otkupnim cenama u 2016. godini.